Oslonac na vlastite snage i efikasnost bili su osnovni razlozi zbog kojih se vlast u distriktu odlučila da izrade prostorno-planskih dokumenata, idejnih i glavnih projekata za realizaciju kapitalnih investicija povjeri vlastitoj ustanovi, Zavodu za planiranje, projektovanje i razvoj Brčkog distrikta, a za 3 godine postojanja i 17 mjeseci efektivnog rada, kada je kompletiran stručni inženjerski kadar, urađen je veliki posao, tvrdi Ismet Dedeić, direktor zavoda. U tom periodu smo uradili značajan broj projekata, naprijed idejnih projekata sa kvadraturom od 35.000 kvadratnih metara isprojektovano, parking prostora 4.000 i nešto kvadrata, putne mreže oko 5 km, vodovodne mreže 2,5 km. Uradili smo 8 prostorno-planskih dokumenata, to je prostor od nešto 4.640 hektara kad su u pitanju, odnosno ukupno 5.000 i nešto hektara. Znate šta znači toliki prostor? Isplanirati, uraditi infrastrukturu, saobraćajnice, opreme, to nije ni malo, ni lak, ni jednostavan posao. Uprkos rečenom, dio brčanskog političkog establishmenta ozbiljno tvrdi da, računajući urađeni posao i izdvojeni novac za rad zavoda, neki tvrde čak 10 miliona maraka, zavod do sada nije opravdao svoje postojanje. To su tvrdnje neupućenih zlonamjernika, kaže Dedeić, a tu tvrdnju potkrepljuje podacima. Zavod je, ističe, od osnivanja dobio 4 miliona i 100.000 maraka grantovskih sredstava, dakle iz lokalnog budžeta, ali je za to vrijeme i radio. Vrijednost tih radova je negdje oko 2 miliona i 600.000. Ako kažemo da oprema koju smo kupili, nameštaj GIS sistem, u koju je uloženo oko 600.000, onda je zavod u ovom periodu 3 godine ostvario neku dobit od 100.000. Vrijednost urađenog u regionu višestruko je veća, tvrdi Dedeić, a posebno mu, kaže, smetaju priče o visokim platama zaposlenih u zavodu. Projektant i inženjer u zavodu, prosječna cijena njegovog sata je 18,5 marak. Cijena sata projektanta tako koji je u Srbiji 22 eura. Cijena projektanta sata za takvi, na takvim ilističnim poslovima u Hrvatskoj je 32 eura. U Njemačkoj i Europi 56 eura. Pa neka to neko stavi u vagu. Struka zaposlena u zavodu uspjela je isprojektovati gradsku multifunkcionalnu dvoranu. Zahtjevan posao, a možda najzahtjevniji, bila je trasa autoputeva koje prolaze kroz distrikt, kaže Dedeić. A i u ovoj godini očekuje se izrada projektne dokumentacije za 50 infrastrukturnih objekata i izrada 11 prostorno-planskih dokumenata.